U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 508 pregleda, od čega je 251 prvi. Također uređeno je 9 PCR i 254 antigenska testa. Od toga 203 su pozitivne na koronavirus. U COVID bolnici zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 60 pacijenata. Svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok su 34 na kiseoniku. Tokom proteklog dana na bolničko lečenje primljeno je 5 pacijenata, a otpuštena 2, dok je jedan transportovan za Kruševac, a jedan je preminuo. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirano je 1087 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 613 lica zaražena koronavirusom. Od tog broja 348 je iz Vranja, 70 iz Bujanovca, 42 iz Trgovišta, 41 iz Preševa, 39 iz Surdulice, 38 Bosilegrada i 35 iz Vladičinog Hana. Nakon potrage koja je trajala 3 dana, ronioci su danas u Južnoj Moravi pronašli telo tragično nastradale Katarine Petković iz Predejana. Obdukcija tela Anđele Milovanović, koja je pronađena odmah nakon nesreće, pokazala da je smrt nastupila davljenjem, iako je devojka zadobila i brojne telesne povrede. Dve preživale devojke iz automobila, Kristina M. i Anđela S., se nalaze u zdravstvenom centru Vranje i neće biti saslušane, dok lekari ne procene da su za to stvoreni uslovi. Danijela Trajković, viši javni tužilac, kaže da se čeka odluka lekara otpustu devojaka iz bolnice, kako bi od njih mogli da se uzmu izjave. Nesreće se dogodilo u subotu oko 4 sata ujutru, kada su se 4 devojke vraćale kući u Predejane sa proslave. Prve indicije govore da su verovatni uzroci nesreće još i neprilagođena brzina i poledica na kolovozu. Danas kreće isplata novčane pomoći namenjene mladima u starosti od 16 do 29 godina u iznosu od po 100 evra. Za ovu pomoć ukupno se prijavilo 1.019.796.000 mladih. Danas će pomenuta suma biti uplaćena na 300.000 računa. Broj prijavljenih govori koliko smo dobro pogodili kada smo definisali ovu pomoć, naveo je ministar finansija Siniša Mali, dodajući da je stvorena jaka doza optimizma kod mladih, kao i da smo pokazali snagu naših javnih finansija. Isplata će trajati do 3. februara. Na Međunarodnom sajmu voćarstva, povrtarstva i vinogradarstva Agro Belgrade, na kome su se predstavili grad Vranje i proizvođači iz oblasti poljoprivredne proizvodnje i prerade, održani su i brojni stručni skupovi i sastanci na kojima se razgovaralo o unapređenju poljoprivredne proizvodnje. Po rečima gradskog većnika za poljoprivredu Nebojše Stamenkovića, koji učestvovao u radu skupova, između ostalog Fondacija Ana i Vlade Divac i USAID projekat za konkurentnu privredu, predstavili su rezultate rada lokalnih inovativnih fondova za i poljoprivrede formiranih tokom prošle godine u Vranju, Prijepolju, Svrljigu i Ražnju, ukupne vrednosti od 12 miliona dinara. Istovremeno je najavljeno značajno povećanje vrednosti fondova za 2022. godinu u Vranju, Prijepolju i Ražnju. Cilj stvaranja lokalnih fondova je posticanje poljoprivredne proizvodnje i podrška poljoprivrednicima i prerađivačima hrane da unaprede svoje poslovanje, razviju nove proizvode i tako obezbede bolje uslove života za svoje porodice i život na selu. Uslov da neko konkuriše jeste da bude registrovano gazdinstvo. Trećinu pozajmice korisnik dobija bespovratno, preostali iznos se vraća, i to prve godine 10%, sledeće dve po 30% duga bez kamate. Ne postoji ograničenje koliko puta neko može da se prijavi. Korišćenje sredstava iz ovog fonda ne ograničava poljoprivrednike da konkurišu i za druga podsticajna sredstva. Gradski većnik Nebojša Stamenković kaže da su osim o merama i potrebama koje imaju poljoprivredni proizvođači razgovarali i o još nekim novinama. Tako su došli do ideje da ubace i novu meru, seoski ruralni turizam. Saobraćajna policija u Vranju zadržala je 61-godišnjeg vozača koji je vozio automobil marke Opel sa 2 promila alkohola u organizmu, a potom je udario u Ford koji se kretao iz suprotnog smera, a kojem je upravljao 70-godišnji muškarac. U ovoj saobraćajnoj nezgodi niko nije povređen. Vozaču je određeno zadržavanje do 12 sati i protiv njega je podneta prekršajna prijava iz Zakona o bezbednosti saobraćaja.
predstava O kamenjeno more, koja je prema repertoaru pozorišta Bora Stanković u Vranju bila planirana za večeras, otkazana je zbog bolesti glumice. Iz istih razloga došlo je do promene repertoara za petak 4. februar. Umesto komada Kude mi je žena, publika će biti u prilici da pogleda predstavu Kepler 452b. U nedelju 6. februara na repertoaru je već kultna dečija predstava Žurka kod plavog zeca u režiji Žetice Dejanović. Predstava je na večernjoj sceni počinje od 20, a dečija od 12 sati. Karte se mogu kupiti na biletarnici pozorišta. Vreme sutra: pretežno oblačno i hladnije, vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni, jutarnja temperatura od -5 do 0, najviša dnevna od 0 do 5 stepena.